E-pisarnica je elektronska usluga koja će u mnogome doprineti sa jedne strane da zaposleni u državnoj upravi, dakle ne samo u Ministarstvu državne uprave, lokalne samouprave, nego širom Srbije i u lokalnim samoupravama, imaju bolje uslove za rad i da oni prosto pruže efikasniji i kvalitetniji rad, a sa druge strane to će za građane značiti da će moći putem e-sandučeta, kada se budu odlučili da postanu e-građani i korisnici tog softvera, da ostvare ona prava koja imaju na jedan efikasniji način. Oni će preko 2000 postupaka moći da vode putem e-pisarnice. Moći će da prate tok predmeta, u svakom trenutku će znati gde im se predmeti nalaze i moći će i da prate tok po žalbi koji je zakonom predviđen, ali smo mi u okviru tog softverskog jednog centralizovanog sistema odlučili da bude obuhvaćen i taj postupak po žalbi.